Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sa predsjednicima Severne Makedonije Stevom Pendarovskim i Slovenije Borutom Pahorom učestvuje danas na četvrtom regionalnom forumu mladih lidera u Novom Sadu, koji je okupio blizu 200 mladih društveno angažovanih ljudi sa prostora Zapadnog Balkana. Predsjednik Aleksandar Vučić poručio je da mladi u Srbiji i regionu nemaju vremena za čekanje i da će uprkos mogućim tenzijama i političkim nerazumevanjima među državama Zapadnog Balkana, taj deo Evrope ekonomski ubrzano napredovati, što bi trebalo iskoristiti kako bi se mladima obezbedila perspektiva i oni ostali u svojim zemljama. Vojno-bezbednostna agencija utvrdila je šta je bio predmet primopredaje između ruskog obaveštajca i penzionisanog potpukovnika Vojske Srbije, rekao je danas načelnik Uprave za analitiku Bezbednostno-informativne agencije Relja Željski povodom afere ruske špijunaže. Na pitanje da li srpske službe znaju šta se nalazi u crvenoj kesi koju je sa sobom odneo ruski agent, a vidi se na objavljenom snimku, Željski je rekao, Vojno-bezbednostna agencija ustanovila je više kontakata ruskog obaveštajca i čoveka iz Srbije i između ostalog utvrdila i šta je bio predmet njihove primopredaje, ali nije dao više podataka. Centar za socijalni rad Stara Pazova u okviru projekta pod nazivom Socijalni radnik u školi danas je u osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi organizovao humanitarnu akciju Veliki rade, a mali se slade. Učenici 4 osnovne škole iz Stare Pazove i Vojke uz profesionalnu podršku poslastičara firme Stamevski Moj Slatkiš dekorisali su i prodavali kolače. Sredstva prikupljena u današnjoj slatkoj akciji biće utrošena za nabavku materijala i opreme za osnovne škole u skladu sa potrebama škola i idejama učenika. 20. festival Raspevani Srem održat će se sutra i bit će revijalnog karaktera. Očekuje se učešće 15 interpretatora slovačke narodne muzike, pretežno do sadašnjih pobednika iz 5 sremskih sredina. Organizatori festivala Mesni odbor Matice Slovačke i Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik smatraju da je ova manifestacija ispunila svoju misiju s obzirom da su brojni učesnici danas poznati i afirmisani pevači slovačke narodne pesme. 20. Raspevani Srem počinje sutra u 19 časova u pozorišnoj sali. Očekuje se umereno oblačno vreme u većini mesta sa dnevnom temperaturom i dalje iznad proseka. Slaba kiša očekuje se u nedelju i ponedeljak. Jutarnja temperatura 4, maksimalna temperatura 14 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.